Uprava medrese svake godine nastoji održati kontinuirani razvoj stipendiranja učenika. Ove godine 40 učenika medrese Gazi Isa Beg dobilo je obavezu da u narednoj godini opravdaju ovaj doprinos. Hvala Allahu što postoje ovakvi ljudi koji hoće da pomognu učenicima medrese Gazi Isa Beg da nam olakšaju školovanje i što podržavaju medresu godinama. Ferhan Sejdović cijelu deceniju posvetio je pomaganju medrese, Fakulteta za islamske studije kao i projekata Islamske zajednice u Srbiji. Čovjek ako ima nijet, iskren nijet da nešto pomogne i da nešto napravi, Allah mu dželešanu omogući i da mu nafaku da to uradi i da to pomogne. Ovo je samo jedan od projekata kojim se ova ustanova može pohvaliti, kazao je direktor. Jedan od programa kojim se medresa može pohvaliti generalno sa kojim izlazi pred one koji žele da je upišu i pred roditelje djece jeste mogućnost stipendija, odnosno dobijanja stipendije kojih u medresi ima u značajnoj mjeri od strane naših svjesnih muslimana, bošnjaka sa ovih prostora i onih koji su na privremenom radu negdje po Evropi ili po svijetu. Duga tradicija stipendiranja učenika Gazi Isa Begove medrese odlika je dobrih ljudi, ali i uprave, kažu učenici.